Osnovna škola Vuk Karadžić u Ribnici dobija potpuno novo ruho. Zahvaljujući sredstvima Ministarstva rudarstva i energetike i grada Kraljeva, postavlja se nova fasada i radi se izolacija krova, što će dovesti do ozbiljne uštede energenata. Radove su obišli gradonačelnik Kraljeva i rukovodilac školske uprave i uverili su se da je urađeno više od pola posla. Urađena je i nova kotlarnica, koja će moći da radi kombinovano i na gas i na čvrsta goriva. Grad Kraljevo je zajedno sa Ministarstvom rudarstva i energetike obezbedio ukupno 32 miliona dinara u projektu energetske efikasnosti ove škole. Tako da ćemo uspeti da zamenimo stari sistem grejanja novim, savremenim sistemom grejanja. Imaćemo mogućnost zagrevanja škole i na gas i na stari način koristeći drva i ugalj. Pored toga vidite termički omotač debljine 12 cm koji se postavlja na zidovima škole, a pored toga termički ćemo zaštititi i krovove i podove i mislim da ćemo tako uspjeti da uštedimo mnogo energije i na taj način uštedom energije obezbedit ćemo više sredstava za druge namene u ovoj školi. U jednoj od najvećih osnovnih školi u Kraljevu modernizovane su i sve učionice koje su opremljene najsavremenijom tehnologijom. Za ovu školu možemo reći da je dosta toga urađeno i od strane ministarstva i od strane grada. Ono što bi napomenula da je ove godine i prethodne godine samo oko 5 miliona dinara uloženo u informatičku opremu. Tako da sada svaka učionica ima svoj videobim i laptop. Uvijek je osnovnu školu Vuk Karadžić pohađao veliki broj učenika, ali se situacija kao i u mnogim drugim srpskim školama promenila, pa je sve manje đaka iz godine u godinu. Osnovna škola Vuk Karadžić je jedna od najstarijih škola na teritoriji naše opštine. Ona je osnovana 1928. godine, a sa radom je počela 1929. godine. Sada naša škola ima 921 učenika. Funkcionišemo kao matična škola, izdvojeno odeljenje na Beranovcu i izdvojeno odeljenje u Kamenici. Naša matična škola trenutno ima 453 učenika, 450 učenika imamo na Beranovcu i 9 učenika u našem izdvojenom odeljenju u Kamenici. Grad Kraljevo je poslednjih godina u saradnji sa resornim ministarstvima izgradio dve školske fiskulturne sale u Ribnici, jednu u Žiči, jednu u domu učenika, a gradit će se i hale za fizičku i još dve škole na Beranovcu i u Vitanovcu. U razgovoru sa direktorkom škole mi smo u budžetu za 2023. godinu obezbedili sredstva za izradu projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju fiskulturne sale u izdvojenom školskom odeljenju na Beranovcu i uskoro očekujemo da projekat bude gotov, nakon čega ćemo obezbediti sredstva za izgradnju te fiskulturne sale, tako da ćemo pored fiskulturne sale u Ribnici, u matičnoj školi imati i novu fiskulturnu salu na Beranovcu. Mnogo se generacije đaka školovalo u ovoj školi koja decenijama nije menjala svoj izgled, pa će mnogi biti prijatno iznenađeni kada u junu budu videli novo lice osnovne škole Vuk Karadžić.